Da li građani Crne Gore učestvuju u donošenju odluka onoliko koliko bi željeli? Da li nadgledaju ispunjavanje ciljeva na koje se država obavezala? Da li uopšte imaju na raspolaganju mehanizme za tako nešto? Postoji li mogućnost većeg uključivanja građana u te procese? Odgovori na ova pitanja u fokusu su najnovije inicijative sistema Ujedinjenih nacija u Crnoj Gori, koja za cilj ima identifikovanje načina za veće uključivanje građana u donošenje odluka i u nadgledanje ispunjavanja ciljeva na koje su se donosioci odluka obavezali. Znači, ovo je nastavak postmilenijumskih konzultacija, procesa koje su inicirali Ujedinjene nacije, koji cilj je da da doprinos formulisanju novog seta razvojnih ciljeva nakon 2015. godine. Mi znamo da milenijumski ciljevi razvoja su bili definisane posebno svjetskim liderima. Ovog puta Ujedinjene nacije žele da se to uradi na malo drugačiji način i da čujemo i glas građana širom svijeta, da znamo koje su prioritete, razvojne prioritete običnog čovjeka i posebno se fokusiramo na ranjive grupe. Do sada više 2,5 milijuna građana širom svijeta su učestvovali u ovom procesu. Crna Gora je imala vrlo zapaženo mjesto u prvoj fazi postmilenijumskih konsultacija organizovanoj 2013. Više od 8.000 ljudi iz Crne Gore, odnosno 1,3% populacije, aktivno se uključilo u proces i prepoznalo 8 razvojnih prioriteta, uključujući zapošljavanje, zdravstvo, obrazovanje, razvoj infrastrukture, vrijednosti, zaštitu životne sredine, ravnopravnost i borbu protiv korupcije. Nakon što su građani jasno saopštili šta su njihovi prioriteti, Ujedinjene nacije nastavile su proces fokusirajući se na to kako ostvariti te prioritete i kako građane u većoj mjeri uključiti u procese koji se tiču njihove budućnosti. Tako su se u fokusu druge faze postmilenijumskih nacionalnih konsultacija našli mehanizmi participativnog monitoringa. A šta to zapravo znači? Riječ je o načinima i procesu učešća građana u praćenju ispunjavanja ciljeva na koje su se obavezali vlada i drugi donosioci odluka. Cilj procesa je da ispitamo mogućnosti većeg učešća građana u nadgledanje rada državnih organa, kao i da dobijemo predloge od građana kako da uspostavimo efikasniji način komunikacije sa vladom i na taj način da oni mogu efikasnije da prate sprovođenje razvojnih politika. Druga faza postmilenijumskih konsultacija odvija se u 3 etape. Mapiranje, provjera odgovornosti i testiranje jednog od mehanizama. U prvoj etapi mapiranja identifikovani su postojeći mehanizmi učešća građana u donošenju odluka i kontroli rada državnih organa. Većina ljudi koji žive u Crnoj Gori nije upoznata sa načinima učešća u donošenju odluka i načinom praćenja rada državnih organa, a samo mali broj onih koji to jesu koristi postojeće mehanizme. Mehanizmi nisu dovoljno jednako dostupni svim slojevima stanovništva u Crnoj Gori. Naročito se ovo odnosi na siromašno stanovništvo. Zanimljivo je da smo došli do zaključka da zapravo što je stanovništvo siromašnije, to manje ima snage da samostalno traži svoja prava. Uslijedila je faza provjere odgovornosti. U direktnoj komunikaciji sa građanima prikupljena su njihova mišljenja o učešću u donošenju odluka i kontroli rada državnih organa. Dijalog sa građanima vođen je kroz 2 forme, kroz serijal fokus grupa i putem online upitnika. Ovdje smo još jednom formirali široku koaliciju sa više od 20 nacionalnih partnera, državnih institucija i organizacija civilnog sektora, kako bismo čuli što veći broj građana. Poseban fokus je stavljen na marginalizovane grupe koje su tradicionalno isključene iz procesa donošenja i praćenja politika i drugih odluka državnih institucija. Upravo u cilju širokog dijaloga sa ranjivim grupama, sistem Ujedinjenih nacija i partneri su u diskusiju o načinima većeg učešća građana u donošenju odluka uključili, između ostalih, i raseljena lica, starije osobe, djecu, Rome, žene preduzetnice, zatim stanovnike udaljenih planinskih područja, kao i mlade sa smetnjama u razvoju. Kroz vrlo dinamičan dijalog, svi oni su ukazali na neke od glavnih prepreka za veće učešće u donošenju odluka. Nedovoljna informisanost i pasivnost građana prepoznati su kao ključne prepreke njihovog većeg uključivanja u procese koji se tiču njih samih. Glavni preduslov učešća građana jeste informisano. Ako ste informisani, ako dobijate informacije, onda možete da učestvujete. Bez informacija ne možete da donosite ni prave odluke, niti da učestvujete u bilo čemu. Ovdje je narod totalno neinformisan. Trebali bi i mi da se više
aktiviramo i angažujemo. Ja mislim da je u Crnoj Gori čitavoj, a u Pivi posebno problem nemanja svijesti o tome šta treba da radi vlast i šta građani imaju pravo. Osim ukazivanja na prepreke, građani su kroz interakciju u fokus grupama, kao i putem online ankete, dali konkretne predloge za veće učešće u donošenju odluka. Jedan od vidova što boljeg učešća građana u odlučivanju jeste otvorenost državnih organa. To znači da što više građana mora biti uključeno kako bi se dobilo što više ideja, obradilo što više ideja i da bi se donosile prave odluke. Institucije treba da definišu čitavu tu proceduru i odrede rokove za koje se mora završiti procedura koja je usmjerena na rješavanje problema i pitanja građana. Znači, trebalo bi da nas i invalide uključe u mnoge odluke. U donošenju odluka, o izboru najboljih rješenja, o izboru najboljih investicija, treba bi da bude uključen i svaki građanin. Ja mislim da bi donosioci odluka trebali da budu više upućeni u naše probleme. Depolitizacija društva bi omogućila veće učešće građana u donošenju odluka. Komunikacija sa donosiocima odluka također je prepoznata kao jedna od ključnih stvari za veće uključivanje građana u procese koji ih se tiču. Smatram da je jedan najbolji i najefikasniji način direktno obraćanje. Mislim da bi trebalo da bude zbor građana posle svake sjednice skupštine opštine koja se održi. Mislim da je to u malim sredinama. Ne možete napraviti zbor građana u Podgorici. Ali zbor građana u Plužinama gdje ima 1000 stanovnika i gdje će doći 100 ljudi, svaki 10. Mislim da je to najefektnije. Ja bih najviše voljela kada bi mi se ukazala prilika da to uradim lično. I ovoga puta glas građana bio je jasan. Više od 1300 ljudi iz Crne Gore još jednom su rekli svoje mišljenje, ovoga puta o sopstvenom učešću u donošenju odluka, ukazujući na jasne nedostatke. Ključne preporuke građana su da prije svega treba unaprijediti informisanost građana o postojećim mehanizmima pomoću kojih mogu iznijeti svoje mišljenje. Da informacije treba učiniti dostupnim svim članovima lokalnih zajednica, a način komunikacije prilagoditi njihovim specifičnim potrebama. Građani su također ukazali da je neophodno uvećati uključenost ugroženih kategorija stanovništva u proces planiranja, ali i odlučivanja kroz veće uključivanje njihovih predstavnika. Slijedi faza testiranja. U septembru 2014. sistem Ujedinjenih nacija u zemlji u saradnji s partnerima testirat će u praksi jedan od mehanizama uključivanja građana u donošenje odluka. Rezultati cijelog procesa i preporuke na osnovu iskustava iz prakse Crna Gora će poslati Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Biće to još jedan direktan doprinos građana Crne Gore globalnom procesu definisanja buduće agende održivog razvoja.